Petak je za nas muslimane poseban dan i to je najvredniji dan što se tiče nas muslimana u jednoj sedmici. Kaže sam Božji poslanik alejhi selam, nije se sunce rodilo, odnosno nije sunce izašlo u boljem danu od petka. U njemu je, kaže Muhammed alejhi selam, stvoren Adem, dakle Adam, u njemu je ušao u džennet ili u raj, u njemu je u petak izveden iz dženneta i u petak će biti sudnji dan. To su dakle riječi Božjeg poslanika Muhameda alejhi selama, a inače u petak vidite postoji jedna posebna sedmična molitva koja se naziva džuma namaz i koja je obaveza svim punoljetnim, umno zdravim muslimanima, dakle svaki musliman je dakle obavezan u petak da dođe na tu sedmičnu molitvu koja ne može individualno da se obavi kod kuće ili na nekome drugome mjestu, nego se upravo obavlja u džamiji, zajedno u džematu, dakle zajedno sa ostalim vjernicima.